الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo našem prošlom druženju govorili o uzrocima, znači, koji insanu brišu grijehe i bivaju mu spasom prije nego uđe u džehennemsku vatru zbog određenih grijeha koji će. Jedna opaska samo na prošlom, znači, našem druženju. Spomenuli smo na kraju tamo jedan hadis koji bilježi Imam Buhari, a nismo ga pojasnili. A nisam jedan dio tog hadisa preveo, a veoma je značajan. Pa ćemo ga morati malo onaj navesti, pa prokomentarisati, da se ispravno shvati. Riječ o hadisu, koji sjećate vi sigurno, znači hadis Ebu Zerra. Kad je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Ma min 'abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata 'ala dhalik illa dakhala jannah." Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Nema ni jednog roba koji bude rekao la ilaha illa Allah thumma mata 'ala dhalik, a zatim umre na tome." Evo ovaj dio ja nisam preveo. Brat jedan onaj pozorio na to, pa smo dužni da to malo prevedemo i prokomentarišemo. Summe mata ala dhalika, zatim umre na tome, a da neće ući u džennet. Odnosno, kogod bude rekao la ilaha ila Allah, a zatim umre na tome, ovo ćemo sad prokomentarisati, ući će u džennet sigurno. Ući u džennet sigurno. Fakul, kaže Ebu Zer, pa sam, kaže, rekao: "Wa in zena wa saraq, Allahu poslaniče, pa makar, kaže, činio zinaluk i blud i makar krao." Pa kal, "Wa in zana wa sarak, selafe." "Wa fir rabi'a," kaže, to je rekao tri puta, i četvrti puta je rekao, mi smo to ponadali: "Ala ragmi enfi abi zarin." Makar se to ne dopadalo i teško padalo, ili krivo bilo, ili teško bilo mu zaru. Kako sada shvatiti ovaj hadith? Jer samo znači da kažemo la ilaha illallah i gotovo? Kada smo mi rekli da neophodno jeste sastavni dio imana, jeste su djela. Da djela moraju biti kod insana prisutna, od namaza i ostalo. Ovaj sada hadith na vanjsko znači da kako dolazi šta? Da djela ne moraš da radiš. Kažeš la ilaha illallah i ćeš u džennet. Jop. Ali ovdje je bitna ova riječ. Thumma mata ala dhalik. To kaže i umre na tome. Pa svi islamski učenjaci rekli da ovo znači, između ostaloga je pod jedan, da umre nakon što je izgovorio te riječi. Kako to? Sodno hadithu koje bilježe mu Davud u svome sunenu i Hakimu Stedraku i kaže Šejh Albani za njega da je sahih, Abdul Qadir al-Naud kaže za njega da je najmanja ruka šta? Hasan. Dobar. Je rekao Allah poslanih sa salame, men kale la ilaha ila Allah dehala dženne. Kogod bude rekao, kaže la ilaha ila Allah, ušao je, kaže, u dženne. Dehale, glavol u prošlome vremenu. La. Men kane ahiru kelamihi la ilaha ila Allah dehala dženne. Čije zadnje riječi budu la ilaha ila Allah, ušao je u dženne. Ovako dolazi. Čije zadnje riječi budu na dunjaluku, ko zadnji, znači prije smrti izgovori la ilaha ila Allah, دخل الجنة ني ركو الله بسنك سيدخل الجنة اوچي چو او بدوچنستي دالكو مالو داليو ني تي ركو يدخل الجنة اولازي الجنة نيكو كاجا شتا دخل الجنة اوشاو يو جنة غارانسيا 100% سونو تومي значи што ме мата на ذلك كنتو سو ازاتي مومري на томе шахадету који изговорио اولازي الجنة и друго тумачење хадиса јесте ثُمَّ مَاتْ عَلَى ذَلِكِ ili umre na tome, odnosno, bude radio ono što to la ilaha illa Allah iziskuje od njega.
فَعْلَمَ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ, kaže Allah Đelešanu, Allahom poslaniku, sallam, znaj Muhammede da ne ima drugog božanstva osim Allah. Znači moraš da ibadet njemu samo činiš, moraš samo njemu ibadet da činiš onako kako ti on naređuje i da se širka i kufra i ostali stvari kloniš. ثُمَّ مَاتَ عَلَى ذَلِكَ, a zatim umri na tom odnosu na čistom tevhidu. Makar živio nakon toga dan, dva, pet godina, 10 godina i tako dalje. Tako da ovo, onaj, mislim da je dovoljno po tom pitanju. A oni koji smatraju da je dosta da se kaže samo la ilaha illallah, to su murdžije, to su ešarije, to su maturidije, između ostalog, koji kažu djela nisu od imana, ne ulaze nikako u iman i dosta je samo reći la ilaha illallah. Opet su rekli, došla kasnija generacija, pa su rekli djela nisu uvjet ispravnosti imana, nego samo potpunost imana. Opet ista stvar, ha radio, ha ne radio, ti si vjernik, samo ti iman nije potpun, ali su opet vjernik. Ne može. To su definicije koje su suprotne definiciji selefa. To je... Idemo, inša Allahu ta'ala, na sljedeću tačku koju je šeho l-Islam Tejm je tamo stavio prilikom govora o uzrocima koje insana čiste od grijeha prije nego što uđe u džehennemsku vatru. Ili da ga sačuva uopšte ulaska u džehennemsku vatru. Između tih, to je čini mi se peta tačka, jeste gdje on kaže... Ma yu'malu lil mayyit min a'mali al birr. Ono što čovjek mejit ima koristi od dobrih djela. Ono što čovjek kao mejit, kao mrtvac, umro, ali od toga ima se koristi od njegovih dobrih djela koje je uradio. Ostavio nešto iza sebe. Ostavio nešto iza sebe. I ovdje sada imamo više tih grupa, ono što je on ostavio iza sebe, i ono što neko uradi za njega. Pa ćemo krenuti sa onim što on ostavi za sebe. Mi ćemo probati da mu sve skratim. Ako se neko vrati od vas na fetva od Šeha Islama Ibn Tejmije u gorom 7. tomu, tamo on je o tome samo napisao 2 ili 3 stranice, nije više. Ali evo mi smo to komentarišemo malo više i tako dalje, da se stvori slika jedna po tome pitanju malo bolja. Između ostaloga, krenut ćemo sa hadithom kojeg navod imamo Muslim u svome sahihu. Hadith koji je jako značajan jedan. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Buhariji: "Iza mata al-insanu inqata anhu 'amaluhu illa min thalatha: illa min sadaqatin jariyatin, illa min sadaqatin jariyatin, أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له." Kaže, kada umre čovjek, sa njegovom smrću se prekidaju sva njegova djela. Qata anhu amalu. Prekinu se njegovo djelo, se prekida. Qatalu znači prekinuti, preseći. Odjedan. Pored musibeta koje insan doživi prilikom smrti, braćo moja draga, između ostaloga, islamski učenjaci kažu, jeste od najvećih gotov musibeta što vjerniku se sa smrću šta? Prekidaju njegova dobra djela. Što si klanjao, više klanjati ne možeš. Što si dobio, više dobiti ne možeš. Što si se bori, više se boriti ne možeš. Što si činio dobrih djela, više i ne možeš činiti. Jel musibet ili nije musibet? Smrti prekida tvoja dobra djela. Šta misliš da se tek pokajao Allahu Đelešanu i krenuo sa dobrim djelima tek 3 dana? I dođe ti smrt. Šta misliš, htio si da podijeliš sam svoj metak na Allahom putu, pa te smrt tom prekinula? Primjera radi. Ej. Kaže, znači kada umre insan, čovjek ili čovjek, njemu se prekidaju njegova djela. Osim, kaže, u 3 slučaja. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih nabrojao, pa kaže illa min sadaqatin jariyatin, osim kaže sadaka koja
pasta izraza koji je upotrebio, teče. Teče ili stalno nešto, kreće se. Kreće se. Neki su to preveli pa kažu trajna sadaka. Međutim, ispravno da se kaže ovome, svaki oblik, i kažu trajna sadaka kad to je vakuf. Međutim, kaže se ono što je ispravno, svaki oblik sadake koji je insan za svoga života dao, a ona još uvijek donosi plodove njemu. Ne mora biti vakuf. Mora biti nešto mimo toga, ali još uvijek donosi plodove. Kad to nestane, nestane njemu dobroga djela koji dolazi. Da okalemiš voćku, da okalemiš voćku, ili posadiš voćku, i ti si umro, voćka ostala još 10 godina, došao mu je lehaso, pa je posjekao, onda kad je posjekao, tebi dobra djela prestaju. Tebi dobra djela prestaju. Nakon 20 ili 30 godina. Iako to nije vakuf, nije to vakuf. Znači, trajna sadaka. Trajna sadaka ili sadaka koja traje, teče iza tvoje smrti još uvijek, što kaže se, kreće se. Ili ima plodove donosi. Pa ćemo malo komentarisati. Zatim kaže, ili znanje yuntafa'u bihi, od kojeg ljudi, ili od koje im se može iscrpiti određena korist i uzeti određena korist. I treća stvar kaže, au veledin salihin jedu lehu, ili kaže dobro dijete koje dovi jedu lehu evo alehi. Dovi za njega ili protiv njega? Za njega. Dovi za svoga roditelja. Ne protiv svoga roditelja. Danas imate djecu koja za još života svoga oca ili majke dovi protiv njega. Znači, mi ćemo sad malo da se ode. Zastanim malo da pokomentarišem ovu. Svi islamski učenjaci, braćo, su složni da sadaka pomaže mejitu. Da li da je to trajna sadaka? Da li je to sadaka koju čovjek dane u neki vakuf za svoga života? Da li da to neko podijeli za njega nakon njegove smrti? Da li od onoga imetka kojeg on ostavio kao nasljeđe, da li iz svog imetka to učini? Složni su na tome da sadaka pomaže čak ili dolazi sa vape ili nagrade za umrlog. Braćo moja draga, mi smo, ako se sjećate, govorili o sadaki ili davanju, čini mi se nekoliko dersa da smo ostali na tome, dva ili tri dersa, kad smo govorili o dijeljenju na Allahom Đelešanom putu. Stoga ne bih o tome, samo mi spomenuo jedan hadis kojeg bilježi vam Buhari u Sunne Sahihu. Ovo je hadis Qudsi, gdje kaže Allah poslanih s.a.v. rekao je, kaže Allah Đelešanom, škala Allahu Azza wa Jalla, ente tunfiku alike. Rekao je, kaže Allah Đelešanuhu, troši, ja ću na tebe da trošim. Dijeli svoj metak, ja ću dijeliti na tebe, ja ću trošiti na tebe. Ovo je govor Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah poslanik, rekao je Allah Đelešanuhu, enfiq, troši. Ovo ne znači troši gdje ne treba, troši na Allahom Đelešanuhu putu. Troši tamo gdje treba, pomaži. Enfiqu alik, ja ću da trošim na tebe. Ne možeš potrošiti koliko Allah Đelešanuhu može tebi da i da potroši na tebe. Što god više trošiš, on će te više davati. Ja, braćo, znam za slučajeve ljudi koji troše na Allahom putu, Allah im sve više i više daje. I znam i kad sam bio u arapskom svijetu, ljude koji su trošili od svoga imetka, što ne mrete zamisliti. A samo on radi. A Allah mu samo daje. Ne mreš ni zamisliti. A sjećate kad smo govorili da sadaka, kako došlo u hadisu koji je Hasan dobar, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, liječite svoje bolesne čime? Sadakom. Hajde da čak, kad bi se složili da ovaj hadis njem je prigovoreno. Ali svi su islamski učenjaci složili na tome, i sam Ibn Qayyim al-Džauzi, Ibn Tejmije i ostali kada govore tamo, kaže, uvjerili smo se svojim očima da sadaka liječi bolesne. Tečdoba takozvana je
dokazala, što bi rekli mi, ispravnost ovoga haditha. Šta znači to? Praksa, praktični onaj primjeri koji su bili, dokazali su ispravnost ovoga. I mi smo, čini mi se, kad smo govorili, da su ima spomenuli neke te primjere koje sam ja lično onaj uspio da dokučim. Kaže, reci, zaista gospodar moj ili gospodar jebe sopo rizqa, dijeli od svoje opskrbe kome hoće od svojih robova. Otvara koliko hoće i daje koliko hoće. Va yaqdiru leh. A sa druge strane mu uskraćuje koliko hoće. Ili daje mu jedno vrijeme, mu daje da ima ogromno. A zatim mu dadne da uskrati metak. Ili jednom od Allahu robova daje ogromno, a drugom je uskraćuje. Od svoje mudrosti. Nekada insan bude bogat, jedno vrijeme bude bogat u svome životu. Kad dođe, ne znam, starost, osiromaši. Ili bude siromašan jedan dio svoga života, kad dođe opet drugi period njegovog života, Allah dželešanu ga obogati. Jebe su tu vojakadiru. Daj, otvara kome hoće i uskraćuje također kome hoće. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه. I ništa, kaže, nećete potrošiti, a da on to neće šta nadomijeniti. Ništa. Jednu marku ako potrošiš, nećeš je potrošiti, a da ti Allah neće nadomijeniti. وهو يخلفه. A on je, znači, šta? Nadomjeruje. Nemaš nikako, nema niko opravdanja, nema. Niko. Da kaže, ja ne mogu da dajem, ja nemam i tako. Nemaš nikako. Sve ti Allah Đelešanu dao mogućnosti i nije te ostavio, a da ti ono što budeš potrošio na njegovom putu, ti neće šta, da te neće vratiti. Sudo ome, ajet imamo hadis gdje kaže Allah poslanik sa u svome, kaže imam Buhari na odrivar rivajet. Allah subhanahu wa ta'ala svaki dan, znači svakoga dana u kome se sunce rađa, što bi rekli mi, silaze dva meleka. Silaze dva meleka. وَيَقُولُ أَحَدُهُمَا I kaže, jedan od njih kaže, podaj ili nek se dadne onome koje dijeli i uskrati i nek se uskrati onome ko neće da dijeli. Kad bi se ovako prerano. Svaki dan se, znači, ovi meleki spuštaju na zemlju. Svaki dan. I jedan od meleka govori da se dadne onome ko dijeli, da se nadomjesti onome ko dijeli, a onaj ko neće da dijeli, a ima nam njegov imetak, šta? Telefa, odnosno da propadne njegov imetak. Ovo se zove melek. Zove meleka. Znači, što se tiče metka. Što se tiče, znači, znanja koje korisno znanje, vi dobro znate da je to šarijatsko znanje. Prva stvar. Ja se sjećam, braćo, kad sam bio na studiju, jedan od bogatih ljudi u Kairu, svakoga mjeseca Ramazana, u zadnjih 10 dana Ramazana, bi dolazio u jednu četvrt gdje sam ja stanovao svake godine, kod jednog brata, jedan brat poznat po znanju tamo bio, kod njega bi dolazio i rekao bi mu, sakupi mi 30 studenata šarijata, koji na šarijatu je samo, da mi dođu sutra u toliko i toliko vremena. Nije htio nekoga ko studira ekonomiju, nekoga ko studira medicinu, nekoga ko studira hadis, nekoga ko studira arapski jezik, nekoga ko studira istoriju. Ne, samo mi kaže, sakupi one koji studiraju šarijat. I to strance, strance. I sutri dan bi on došao i sabrali bi se, ko bi sabrao se tu i on bi svakom kovertu podijelio. Vjerujte mi, ta koverta je bila podebela. Podebela je bila. Jer je znao koliko je vrijednost pomoći onoga ko traži šerijatsko znanje. Zašto? Jer taj koji nauči sigurno će nekoga da poduči.
E sad je ovdje ovo znanje, znanje koje čovjek ostavi za sebe, koji je, znači koji će ljudi imati korist od njega. Ovo djelo ovdje kod nas, braćo, je El Kebair, koji je napisao Hafiz Zehebi, 9. hidžretskog stoljeća umro. 9. hidžretskog. Danas je 15. hidžretskog. Imam Buhari je živio u kojem hidžretskom stoljeću? Kad je umro? U 3. hidžretskom stoljeću. Njegovo djelo još uvijek ostalo. Pamti se na pamet. Pamti se šta? Na pamet se pamti. Stoljeća su prošla. Jel ima nagrade taj čovjek od toga? Ogromno nagrade ima. Doćim drugi su napisali prije poslanika sallallahu alejhi ve selleme neka djela. Za njih se ne zna ni traga. Koji su pripadali indijskoj filozofiji ili grčkoj i tako dalje. Ne zna im se ni traga. I čak ono što je ostalo od njihovog znanja jeste znanje koje u šarijatu, kad se važi u šarijatu, ima koristi, nema koristi. Nikakve koristi nema. Ena. I kako kaže Allah Želešanuhu, kada govori o znanju, kaže khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Kaže on je onaj koji je stvorio čovjeka 'allamahu al-bayan, koji ga podučio ga, kaže bejan. Šta je bejan? Kaže islamski učenjaci govoru. 'Allamahu al-bayan. Znači podučio ga govoru, a taj govor je šta? Donosi plodove ogromne za sebe. 'Allamahu shadidul quwa. I kaže kad govori in huwa illa wahyun yuha, on je ono što se govori, znači Allah on posljedno objavlja, ništa drugo osim šta objava. Allemehu šedidul kuva. Podučio je tome govoru Allahu posljednika, sada se neko koji je ogromne snage. Ko to? Melek Džibril. Znanje koje je posljedniku sa osvrame dato mimo Kur'ana jeste vahij, a taj govor ga je podučio ko? Džibril. A Džibrila je podučio opet ko? Allah subhanahu wa ta'ala. A opet mi smo uzeli miras toga znanja i podučajemo se to. Pogledajte kako taj lanac ide jedan za drugim. Zatim kaže au veledin salihin jedu lehu, ili dobro kaže dijete, pasite, nije samo dijete, nego kaže au veledin salihin, ili dobro dijete jedu lehu, koji dobi za roditelje svoje. Kako kaže Allah dželle šanu, Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghir. Kaže i gospodaru moj, smiluj im se, roditeljima mojim, kao što su oni bili prema meni milostivi i prema meni dobri i pažljivi kad su me odgajali kad sam bio mali. Vidite, je Allah Đelešanu podučava mene i tebe kako znači da ostane ti emanet da za svoje roditelje radiš nakon njihove smrti, a to je šta? A to je dova. Ovo su znači tri stvari. Kažu islamski učenjaci ove tri stvari. Sadaka, znanje i porod. Zato što je kaže ovdje čovjek uzročnik ovih stvari. Zato se ima korist od ovoga. Jer je kaže šta on uzročnik. Ti si uzročnik za traju sadaku. Ti si uzročnik za znanje i ti si uzročnik za tvoje dijete. Uzrok toga nastane. Si ti. Zato insan od ovoga ima korist. Također ovaj od ovoga svima koristi po pitanju sadake tako zvane, jeste i insan da isposti ono što je ostalo onome koje je postio pa preselio, ili takozvani post koji je znači zavjetovani post, ili hadž isto također da insan uradi za onoga za koga radi. Mimo ovoga znači šerijatski tekstovi ako dođe to se uzma. Mimo toga jok. Mesela učenja Kur'ana i davanja znači nagrade za mejta je predmet razilaženja opravdan stav, jeste da nije nikakve koristi mejtu to. Nastavit ćemo bjedni mehitala na ovu tematiku našem sljedećem druženju. Kulukav nehala, vastavfirullah, nije uvajku.